termalni, solarni sústavy. Obnovljivi izvori energije su in. To je nešto što se traži i što je popularno. Sunce nas grije i šalje nam energiju već milijardama godina i na zemlji je ključan u opskrbi energijom. U Hrvatskoj iskorištavanje sunčeve energije kasni za drugim državama Europe, na primjer za Austrijom, Francuskom, Njemačkom, iako je broj sunčanih dana daleko povoljniji nego u navedenim zemljama. Sustavi za zagrijavanje tople vode su već dugi niz godina na tržištu. Najjeftinija verzija za pripremu tople vode, a koja se vrlo često može vidjeti u našem priobalnom području, je spremnik koji se nalazi vani i u njemu se zagrijava topla voda. Ovakav sustav ima svoje nedostatke, ali za vrijeme ljeta se pokazao vrlo efikasnim. Ovo je prikaz najjednostavnijeg solarnog termalnog sustava. To je gravitacijski, odnosno termosifonski solarni sustav. Nisu namijenjeni za oštrije zime, a u južnim zemljama gdje je klima povoljnija, gotovo svaka kuća ima ovakav jedan sustav. Glavna prednost mu je što je jeftin. Rad mu se temelji na gravitacijskom principu. Ima kolektor u kojem je solarna tekućina koja se zagrijava, mijenja svoju gustoću, postaje rjeđa i odlazi u spremnik za potrošnju tople vode, te tamo zagrijava potrošnu vodu koja se nalazi u spremniku. Kada se ohladi, solarna tekućina postaje teža, pada na dno te ulazi u spremnik. U ovakvom sustavu se spremnik uvijek nalazi iznad kolektora. Prednosti ovakvog sustava je mali broj elemenata, nema crpke, regulacije, osjetnika. Ovo je jednostavna i provjerena tehnologija. Niski investicijski troškovi i troškovi održavanja. Ali nedostaci ovakvog rješenja još se mogu koristiti samo u područjima s toplom klimom. Imamo ograničen način dogrijavanja spremnika i pogodan je samo za male sustave. Ovako to izgleda uživo. Mogu se montirati i na ravne i na kose krovove. Osnovni dio ovog sustava je kolektor. Kolektor se sastoji od aluminijskog okvira, otvora za zrak, odnosno on nije hermetički zatvoren, kamena vuna 30 mm koja je izolacija, solarno staklo, stražnji panel, bakreni izmjenjivač koja nalikuje na harfu, brtva, hidraulični spojevi. Spremnik u ovakvim sustavima je emajlirani. Ima sigurnosni ventil solarnog sustava, a izmjenjivač ovdje radi na principu spremnik u spremniku. Ovaj spremnik znači nema spiralu u sebi, već solarna tekućina obavija sami spremnik, te na taj način zagrijava vodu u njemu. Imamo magnezijska anoda, a način dogrijavanja vode je uronski elektrogrijač koji se uključuje po potrebi. Imamo izolaciju, ulaz i izlaz hladne i tople vode, ulaz solarne tekućine i izlaz solarne tekućine. Spoj na kolektorima je vičani i brtva. Svaki kolektor ima 4 priključka. Na prvi se spaja polazni, na drugi povratni, a druga dva koja se ne koriste, na njih se stavljaju čepovi.
Elektrogrijač je dodatan pribor. Ove slike slikovno prikazuju kako se on ugrađuje. Sada prelazimo na tlačne solarne sustave koji se puno više koriste. Oni se sastoje od kolektora, crpke koja osigurava prisilnu cirkulaciju, te spremnika. Kada nema sunca, ništa se ne događa. Kada se pojavi sunce, na temelju razlike temperature osjetnika koji se nalazi u kolektoru i u spremniku, pali se crpka. Ostvaruje se cirkulacija kroz spremnik i na taj način se predaje sunčeva energija u spremnik. Kada se zagrije, spremnik crpka prestaje s radom. U ovim sustavima crpka se pali kada je spomenuta temperaturna razlika 12 Kelvina, a gasi se kada je 5, no taj podatak se može i promijeniti. Prednosti ovog sustava su: nema ograničenja prilikom instalacije, prikladna je za sustave sa stalnim zahtjevima za toplinskom energijom i niska potrošnja solarne crpke. No, nedostaci ovakvog rješenja su opasnost od stagnacije prilikom jakog sunčevog zračenja i viši troškovi održavanja. Ovdje vidimo tehničke specifikacije kolektora tlačnog solarnog sustava. Oni se mogu ugrađivati na krov, u krov i na ravne krovove. Dostupni su u okomitoj i vodoravnoj izvedbi. U montaži je potrebno paziti na vjetar, te da okviri za kolektore budu čvrsto pričvršćeni za podlogu. Ovaj slajd nam prikazuje nosače i pribor za sve vrste krovova. Spojevi kolektora su utični, a na vrhu kolektora se nalazi element za odzračivanje. Kolektori mogu biti i vakuumski. Oni imaju bolju efikasnost, a u slučaju potrebe moguće je zamijeniti samo jednu cijev unutar kolektora. Kod vakuumskih kolektora parabolično staklo obavija izmjenjivač. To je dobro jer se gotovo iz svih kutova hvata sunčevo zračenje. Kod tlačnih solarnih sustava najčešće se koriste spremnici s dvije izmjenjivačke spirale. Na gornju se spaja solarni sustav, a na donju se spaja dodatni sustav za dogrijavanje. Za dogrijavanje se mogu koristiti i uronski elektrogrijači, no njihov nedostatak je često pregaranje grijača zbog kamenca. Hvala na pažnji.